Louis Le Safar Cup od januara do avgusta 2015. Relansiranje Vrenje kvasca. Nagrađivanje partnera februara 2015. Online aktivnosti. Pekarski dani 2015. Predstavljanje Alfe na sajmu u Milanu. Da naraste sve do neba. Druženje s novinarima. Francuska nedelja. Posjeta francuskih privrednika.
Pekarski dani u Aleksincu. Druženje sa Facebook fanovima. Da naraste sve do neba